Udruženje građana Krajišnika Srbije sa sedištem u Pančevu, koje okuplja sve one koji su došli u Srbiju od potomaka Solunaca pa do 1995. godine, uključilo se u predizbornu kampanju pozivajući članstvo, prijatelje i saradnike da daju podršku predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću. Na prostoru Vojvodine mi imamo 15 opštinskih odbora, imamo dva uslovno govoreći u užoj Srbiji i imamo 10 inicijativnih odbora, od kojih 12, pardon, od kojih je 10 na prostoru Vojvodine, a još su dva u Beogradu. I evo, svi smo se sakupili da podržimo Vučića, da podržimo jedan kontinuitet, jednu borbu za mir, stabilnost, ekonomski prosperitet i vojnu neutralnost. Udruženje Krajišnika ima dugogodišnju saradnju sa Udruženjem ratnih vojnih invalida Stara Pazova, pa je usledio dogovor da zajednički podrže Vučića. Ovo mi priliku iskoristio da u svih oko 40 opštinskih udruženja na području pokrajine pozovem sve predsjednike, članstvo, ratne vojne invalide, porodice poginulih, borce, da pruže tu podršku i izađu na izbore svojim glasom. Predsjednik Udruženja Krajišnika Srbije Mile Bosnić je najavio da će im se priključiti još 20 zavičajnih klubova i da sledi organizovanje skupova u Subotici, Novom Sadu, Pančevu i Staroj Pazovi i najavio da će na jednom od skupova prisustvovati i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.